Kako sam i najavila negdje na samom početku, rekla sam da kickbokseri i bokserka donose medalje u jutro za sve. Pričamo o tome kako je bila 2022. godina, planovi za 2023. godinu. Imamo talentovane ljude, ali imamo li podršku društva i države? Saznaćemo ovoga jutra od naših gostiju. Sa nama gospodin Salko Zildžić, generalni sekretar Kickboxing Saveza, Mesud Selimović, kickbokser, i Jana Đerić, kickbokserka. Dobro jutro, dobrodošli i hvala vam što ste ove subote odlučili da se družite sa nama u jutarnjem programu. Dobro jutro i hvala na pozivu vašu emisiju. Za početak moramo da krenemo od svjetske prvakinje, juniorska svjetska prvakinja. Sigurno po tome ćete pamtiti 22. godinu. Pa naravno. Kakvi su utisci i kako je sve izgledalo u 22. godini, kako su tekle pripreme i da li negdje čovjek kada krene sa treninzima ima u glavi tu medalju i taj tron i da će se doći do osvajanja medalja, biti na broju 1? Pa 2022. mi je bila do sada najuspješnija godina. Težila sam ka tome cilju da ostvarim svoj san, da osvojim zlato na svjetskom prvenstvu i to sam ostvarila. Pripreme su bile teške i zahtjevne, ali sam ispunila svu tu normu i stigla do svog najvećeg cilja. Kako ste uopšte došli na ideju da se bavite kickboksom? Pa, kao djevojčica trenirala sam karate i stigla sam do plavog pojasa i osjetila sam neku želju za kickboksom. I upisala sam se i kada sam stavila prvi put rukavice na ruke, osjetila sam tu ljubav i tu čar tog sporta i tako sam nastavila da idem tim stopama. Zaljubila se u rukavice. Zaljubila se u rukavice. Evo, Mesud nam je bronza sa evropskog prvenstva. Vjerujem da i vama svakako bila uspješna 2022. godina i da su tu negdje i motivi da budete još bolji, još uspješniji u 2023. Pa jeste, tako je, bronza sa evropskog seniorskog prvenstva u disciplini K1. Pored evropskog prvenstva ja sam imao još dva nastupa u profi ringu početkom prošle godine i pred sami početak evropskog prvenstva, prije na dvije sedmice, imao sam još jednu profi borbu. Obje sam pobjedio i tako da evropsko prvenstvo došlo kao šlag na tortu. Bio sam u pripremama, dobro je proteklo sve. I ako Bog da, planiram u ovoj godini da odradim nekoliko profi borbi do svjetskog prvenstva. I ja ću iskoristiti, kao što je Ana malo prije rekla, već na početku godine je krenuo i imam jedan cilj, ako Bog da, donesem svjetsku medalju sa seniorskog prvenstva u Bosni i Hercegovini. Mi vam želimo da vam se te želje ostvare i sigurna sam da ćemo mi to sve ispratiti u našem jutarnjem programu i generalnom programu Radio Televizije Bosne i Hercegovine. Ono što je zanimljivo, nažalost, mi u Bosni i Hercegovini bi prvo trebali negdje da imamo bazen pa da naučimo da plivamo pa tek onda da idemo da se takmičimo. Nama je malo obrnuta situacija. Mi prvo osvojimo medalje pa onda razmišljamo da bi nam negdje trebao bazen jer imamo ljude koji se bave plivanjem. Kakva je situacija sa kickboksom? Da li imamo dovoljnu podršku i društva, a sa druge strane i države i ljudi koji su negdje odgovorni za sport? Nažalost, napravili ste dobro poređenje. Kao neko koje na obje strane, znači i u parlamentu kao predstavnik građana i u sportu kao konzument sportske aktivnosti, mogu kazati da ta vaša konstatacija i poređenje, nažalost, je ispravna. Mi počesto djelujemo djelujemo tek nakon što se nešto desi ili valoriziramo ljude tek nakon što se nešto desi. Ne možemo kazati da se u Bosni i Hercegovini izdvajaju sredstva za sport. Ona se izdvajaju samo zbog našeg ustavnog uređenja. Ona su prilično iscjepkana. Znači, svaka opština, svi kantoni, entiteti i država izdvajaju značajna sredstva za sport, ali svi finansiraju sve. I onda imamo situaciju da evo, nastupi reprezentativaca sa nivoa države se valoriziraju vrlo mizerno. Mi smo u prošloj godini, čini mi se, dobili 8.000 konvertibilnih maraka kao državni savez za nastupe svih reprezentativaca na svim europskim svjetskim takmičenjima. 41 reprezentativac je nastupio na juniorskom prvenstvu, 18 reprezentativaca na seniorskom. To ne može biti gotovo ni za kotizacije tih takmičara. Međutim, naravno, svi oni ne mogu kazati da nisu podržani, jer se podržavaju sa lokalnih i ovih entitetskih ili kantonalnih nivoa, ali nije to sistem koji može polučiti sistemske rezultate u budućnosti. Mi na drugoj strani imamo jednu dobru stvar, a to je da je naša država rasadnik talenata za sve borilačke sportove, ne samo za kickboks. I vidimo da u posljednjih 20 godina nekako primat
u sportu sa svjetskim rezultatima i sa svjetskim sportistima drže upravo takmičari i sportisti iz borilačkih sportova. Nije to dovoljno valorizirano, ali i do nas je da se borimo da to tako bude i ja se nadam da ćemo u narednom periodu uspjeti napraviti neku kvalitetnu simbiozu i sistemska rješenja za podršku sportistima, prije svega sportskim reprezentacijama, onda ono što je najbitnije sportistima koji ostvaruju rezultate. Mi imamo situaciju da u nekim sportovima kada društvo to valorizira kroz medije, onda se sva politika sjati i tim ljudima nešto omogući. I ako se desi u toj godini da i neki drugi ljudi naprave neke rezultate, kažu, nemamo sad za vas. Ne smije se to dešavati. Mi smo imali situaciju sad da, na primjer, na federalnom nivou za osvajače medalja, znači tri predstavnika sa područja federacije, nema novca da budu nagrađeni. A za sve druge ima. Čak za neke državne rezultate po uredbi ima novca za ove momke i djevojke koji su osvojili evropska odličja, nema. To su stvari koje se ne smiju dešavati. Dok, na primjer, parnjaci Jane, Viktora, Mesuda, Nikole u našim susjednim zemljama za ovakve medalje imaju kvalitetne jednogodišnje stipendije, dvogodišnje pa čak i četverogodišnje stipendije. I to je put kako država treba da ide ukoliko želi ljude zadržati što je moguće duže u sportu kako bi oni što više pravili kvalitetnih medalja i imali društvo koje će se baviti sportom, imati sportski duh u organizacijskom životu, je li onaj, da to bude neki benefit za društvo, jer bolje je da su nam djeca u dvoranama i na takmičarima nego u kafanama i na ulici. Tako je. Evo, malo čas sam sa gostima razgovarala o predrasudama, komentarima na društvenim mrežama, pritisku. Jana, koliko je bilo negdje teško objasniti svojim vršnjacima i drugarima iz školske klupe koji je to sport sa kojim se vi bavite? Da li su imali predrasude da je to agresivno, da nije za ženu? Da li je bilo takvih komentara? Pa više je bilo predrasuda da to nije sport za ženu. Ali mislim da sam im dovoljno dala do znanja da jeste i da su žene malo više borbenije. Slažimo se. Čini nam se da žene nekako ne odustaju tako lako, niti se predaju, nego, kako ono kažu, ginu do posljednjeg trenutka. Pa evo da prenesemo ono što... Oni koji prate ovaj sport, pogotovo na amaterskom nivou, znači na toku evropskog ili svjetskog prvenstva za tih 6-7 dana bude po često 500 do 600 mečeva. Počesto se zna desiti da su najgledaniji mečevi upravo finale žena, polufinale žena. Jeli, kod njih nema kalkulacija. Oni dođu da pokaže što znaju. Oni dođu u ring, uđu u ring. One dođu da pobjede. Dok muški vole malo kalkulisati. Tako da borbenije sigurno jesu. Mesude, šta je negdje najvažnije prije samog meča? Koncentracija, motivacija, da se relaksirate. Šta je negdje najvažnije? Ja sam veoma dobar po tom pitanju. Znate, kad imam neki meč, ja imam jako samopouzdanje i ono, ne volim nikoga staviti iznad sebi. Sa svima bi ja ušao i potukao sve. Međutim, to je kod Salke drugačije. On ima druge metode. Kao to su metode koje su malo uspješnije. Pa se evo ispričat ću jednu situaciju. 2009. godine ja sam tek nekako izašao iz juniora u seniore i došli smo na svjetsko prvenstvo koje možda tada je bilo možda najmasovnije prvenstvo. I sad je pojavio se jedan iz Hrvatske, Mare Valančić, tada već bio jedna klasa borac, bio u rangu sa Alkinom i to. I sad izvlačenje je bio ždjeb i ja sam prvi meč protiv njega. I tako sam ja krenuo prema ringu, znate ono, ja čuo sam dobar borac, ovo krenuo prema ringu, sad očekujem, trener će mi reći, naš moj, on meni kaže, slušaj Mesude, sad kad bi se ja našli u ringu, možda bi mi mene pobijedio. Međutim, ja sam ušao, uspio sam ga pobijediti nokautom, pa tako da ja sam jako dobar po tom pitanju, imam samopouzdanje, kao što sam rekao, ne volim da stavim nikoga iznad sebe, ja mislim da ako čovjek ima kilažu kao ja, mislim da smo ista kategorija i to, znači ne postoji... način, ne postoji niko ko se ne može pobijediti. Samo je u tome jeste li vi dovoljno spremni i hoćete li to da uradite. Ako ste spremni i želite, sigurno možete pobijediti svakoga. Kažu da je sve u glavi. Pa nešto je u zlatnim polugama. Kad je u pitanju meč i tih u amaterizmu 6 minuta borbe, 80% stvari je u glavi. Ali ako nemate onih 90% prije meča, znači gdje je 90% rada, to je 93% rada, a 7% glave, onda džaba je oni 80-90% glave. Znači, to su povezane posude. Ne može se govoriti da se u ovakvim sportovima, znači ovo nije šah gdje koristite samo glavu, morate imati i određene druge atribute, znači ukoliko niste trenirali marljivo, glava
može da osmisli sve, da ali, tijelo svoje, ne može, ali tijelo ne može da reaguje. Znači ovdje su potreban spoj i glave i tijela i potreban spoj naravno onog što mi kažemo sportskog duha i želje za pobjedom. Ja sam se kroz svoju karijeru nagledao mnogo dobrih boraca, mnogo boraca i borkinja koje su na pripremama pokazivali izvanredne rezultate, cijeli pripremni period odrađivali dobro i onda dođe trema, psihološki se ne pripreme za taj glavni meč za tih 6 minuta, izgubi od lošijeg borca. U tom dijelu ovo da je mnogo toga u glavi jeste, ali ukoliko niste trudili, ukoliko niste rano ustajali i kada svi idu u izlaske višli na treninge, nemate se baš mnogo čemu nadati. I evo za sami kraj, čuli smo njihove planove za 2023. godinu. Koji su vaši planovi? Šta planirate u 2023. godini? Pa mi kao savez planiramo da pokušavamo što je moguće više sistematizirati rad državne selekcije. U prošloj godini smo imali određene pripreme i za juniorske i za svjetske nastupe. Ove godine ćemo pokušati da to bude još i na ozbiljnijem i na dužem nivou, jer smo primijetili da imamo jednu i smjenu generacija. Ti mladi ljudi treniraju po svojim klubovima. U posljednje vrijeme se kvalitet treninga podiže. Mi na to utječemo i kroz edukacije i kroz savez, ali je potrebno da budemo što je moguće više zajedno tokom godine kao reprezentacija, jer tu se onda iz države okupi oni koji su najbolji i u sistemu nadmetanja u onih 10, 15 ili 20 dana, a najbolje bi bilo mjesec dana pred takmičenje, mogu još dodatno da napreduju. I time se u stvari anulira ono da kada su dva borca u blizu, da pobjedi onaj koji upravo imao kvalitetniji zadnji pripremni period i mi ćemo se truditi na tome i naravno pokušat ćemo da obezbedimo i kvalitetnija sredstva za pripreme naših takmičara, a i da se izborimo u društvu, da ono što oni osvajaju društvo može prepoznati i valorizirati. Hvala vam puno za gostovanje. Želimo vam mnogo uspjeha u 2023. godini. Danas i skupština gdje ćete se svi okupiti, gdje će se medalje podijeliti, napraviti neka rekapitulacija 2022. i najaviti ambiciozna 2023. godina. Ako Bog da, hvala vam što ste na neki način pridonijeli tome da populariziramo naš sport i rezultate koje postižemo. Svakako nam je jako važno da podržimo mlade, talentovane ljude.